Pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta u hali Madison održano je prvo, drugo i treće kolo Lige državnog ekipnog prvenstva za osobe sa invaliditetom u organizaciji Stonoteniserskog saveza osoba sa invaliditetom i suorganizaciji Stonoteniskog invalidskog kluba K2 iz Zrenjanina. Stonoteniski klub invalida Zrenjanina K2 u saradnji sa Stonoteniskim savezom invalida Srbije organizuje po prvi put državno prvenstvo, ekipno državno prvenstvo Srbije za osobe sa invaliditetom u stonom tenisu. Znači igraće se dva turnira od koje će tri kola se odigrati u Zrenjaninu i 3 do 4 kola, zavisi gde se odigra, igraće se u Beogradu. Cilj je da postane prvak države, najbolja, najkvalitetnija ekipa. Učešće je uzelo 7 klubova iz Srbije, iz Zrenjanina, Novog Sada, Beograda, Čačka, Niša, Smedereva i Kragujevca. Neki od takmičara učestvovali su i na Paraolimpijadi u Londonu 2012. godine i tamo ostvarili zapažene rezultate i svoje zemlji doneli 2 medalje u stonom tenisu. Evo, sa prethodne Paraolimpijade u Londonu stono tenis serije Srbije osvojili su 2 srebrne medalje. Jednu je osvojio Zlatko Kesar, drugu sam ja. Nije lako stići na Paraolimpijadu jer jednostavno tu treba i trenažni proces da se podredi tom velikom i prestižnom takmičenju, a ujedno i puno toga da se žrtvuje, da tako kažem, da bi se stiglo do tako nekih takmičenja, a do vrhunskih rezultata još mnogo više. 6 puta ste uzeli učešće na Paraolimpijadi, 5 medalja, medalje iz Londona, pa kako je bilo na tom takmičenju? Pa jeste, ovo je moja 6. Paraolimpijada i ja sam već naviknut, pošto sve te Paraolimpijade su praktično po nekoj proceduri sve iste. Što se tiče ove Paraolimpijade, izuzetno dobro organizovana, pogotovo za nas koji smo osvojili medalje, naravno, to je jedan plus još više i mogu reći da jako dobro što se mene tiče, obradovalo me to što recimo Britanci jednostavno su bili posvećeni ovoj Paralimpijadi. Znači, mi kad smo odlazili malo u grad, kad nismo imali termin za igranje, jednostavno su nas okupirali mnogo Britanaca, pogotovo dece, tražili se autograme, tražili da se slikaju sa nam, ispitivali nas iz kojeg smo države, s kojim sportom se takmičimo, pa su gledali u akreditaciju, naravno, gde je to pisalo, tako da jednostavno jako dobro je bilo. Na ovaj način, ovakvim i sličnim događajima, organizatori apeluju na osobe sa invaliditetom da im se priključe i postanu deo inkluzije, uključivši se u društvene tokove.